Iako su naši proizvođači skloni tome da naše pozicije posmatraju izolovano od ostatka sveta, te da iz mora činjenica izvoje samo one koje njima idu u prilog, svetski eksperti za tržište voća smatraju da pozicija srpskog voćarstva na svetskoj pijaci i nije tako loša, te da se njihove evropske kolege suočavaju sa daleko većim problemima. 2022 was a challenging year. 2022. je bila teška godina i za proizvođača, ali i za potrošača voća u Velikoj Britaniji i Evropskoj uniji, i to iz nekoliko razloga. Najprije tu inflacija, potom je tu rat u Ukrajini koji ima veliki uticaj na tržište, potom je tu energetska kriza i klimatske promene. Za Britaniju je tu i Brexit, čije se posljedice još osjećaju, a naročito kroz nedostatak radne snage. Inflacija je mnogo uticala i na proizvođače i na potrošače, kojima je smanjena kupovna moć. S druge strane, voćari su se suočili sa povećanim troškovima proizvodnje, od đubriva, pakovanja i sve do transporta. A lot of extra cost from the fertilizers and also the packaging and logistics, everything increased. So istina, sa svim tim problemima suočili su se i voćari iz Srbije, ali su imali i neke prednosti u odnosu na evropske kolege. Na primjer, mi nemamo zabranu za izvoz jabuka u Rusiju i taj posao, iako sa logističkim smetnjama, i dalje ide. A upornim radom naše voćarske asocijacije otvorila su se i neka nova tržišta. Prema podacima koji su dostupni zaključno sa januarom ove godine, izvezli smo jabuke u 26 država, a najveći plasman bio je u države van Evropske unije. U Rusku federaciju smo izvezli od 72% do 75% tih količina. Tu nam priznanje odaju i strani eksperti. The war in Ukraine affected a lot the operations because a lot of raw materials were not available. Zbog rata u Ukrajini, evropski proizvođači nisu mogli da dođu do nekih jeftinijih repromaterijala, ali i da prodaju svoje proizvode na tržištu Rusije. Zbog toga je u hladnjačama Evropske unije i Velike Britanije ostalo neprodato 2 miliona tona svežih proizvoda. Tu je Srbija napravila dobar posao, jer već 6 godina radi na diverzifikaciji tržišta, te sada vaše voće ide i u Severnu Evropu, na Bliski Istok, u Indiju, Veliku Britaniju i Sjedinjene Američke Države, a ne samo u Rusiju. Zbog toga su vaši voćari u nešto boljoj poziciji od njihovih evropskih kolega, koji tek kreću u potragu za novim tržištima. Serbia started earlier this process and wasn't affected much, and also because Russia is an open market. Ove godine svi voćari sveta, pa i naši, ne treba da se nadaju povoljnim uslovima, već zaoštravanju konkurencije i sve težim uslovima proizvodnje. Sa tim problemom evropski voćari već su se suočili. In 2022 there was not enough time to adapt to the increased cost of the electricity. Energetska kriza uzima sve više maha, te su proizvođači u Severnoj Evropi u januaru i februaru polako odustajali od uzgoja voća. Proizvodnja više nije isplativa zbog ogromnih računa za električnu energiju, a ona je potrebna u mnogim fazama proizvodnje, naročito kod skladištenja i čuvanja voća. Na sve to nadovezale su se i klimatske promjene, koje su ovog proljeća mnogim zemljama donele veliku sušu, pa su se samim tim povećali i troškovi zalivanja voćnjaka. And other countries were affected by hailstones or heavy rains, especially in Northern Europe. Da će se ove godine uslovi prodaje voća dodatno iskomplikovati, potvrđuje i vesti sa najvažnijeg tržišta za proizvođače jabuka u Srbiji. Naime, plasman jabuka iz Srbije u Rusiju, koja je i dalje naše najveće izvozno tržište, usporen je proteklog meseca. U Rusiji se i dalje šire zasadi ovog voća, ali je novina da se forsira domaći sadni materijal i strogo motri na uvozne cene. Pred kraj prošle godine u Rusiji je doneta uredba da se subvencije dobijaju samo na domaće sadnice. Dogovoreno je i da se uvoz zabrani ako cena uvoznih jabuka bude dosta niža od domaćih. Pre ove odluke na rusko tržište ušla je velika količina ovog voća iz Kine, zbog čega je u hladnjačama krajem 2022. godine bilo do 20% više jabuka u odnosu na prošlu sezonu. Najverovatnije zbog toga se hladnjače u Srbiji usporeno oslobađaju prošlogodišnjeg roda. Dobra vest je da srpska jabuka postaje prepoznatljiva na svetskoj pijaci. Postali smo prepoznatljivi zahvaljujući udruživanju, zajedničkom brendu, zahvaljujući
članstvu u svetskim organizacijama koje se tiču sveže proizvodnje, postali smo prepoznatljivi, a dalje su naravno naši proizvođači svojim kvalitetom i poslovnim ponašanjem samo doprineli tome da se količine iz godine u godinu na nova tržišta povećavaju. Spomenuli smo Veliku Britaniju, tu su takođe i tržište Indije koje ide nekim svojim tokom, a i tržišta koja će biti dominantna i ove sezone, to su izuzetno brzo rastuća tržišta Saudijske Arabije i Ujedinjenih Arapskih Emirata. Što se tiče jabuka, vidi se tamo da je mali pad u izvozu globalnom u odnosu na prošlu sezonu, ali to nije samo u Srbiji, to je takođe i u ovim zemljama Evropske unije. Tako da jednim delom može da se pripiše možda nekom malom padu u tehnologiji proizvodnje, ali većim delom može da se pripiše tome da su zbog ovakve globalne situacije evropski proizvođači, a i mi takođe, pribegli kampanjama da se poveća i potrošnja jabuka na lokalnom tržištu. Matematika evropskih voćara pokazuje da pri proizvodnji gube i očekuju da im maloprodajni lanci pomognu i pravedno podele sa njima teret novonastalih teškoća. Proizvođači jabuka su izračunali da su im troškovi, da imaju gap od 20 eurocenti. Dakle, zbog povećanja, jel tako, inputa i svega što se dešava, i oni sad svi zajedno rade na tome da to objasne takođe i maloprodajnom sektoru, jer je i u Evropskoj uniji takođe maloprodajni sektor najznačajniji i tu se prodaju i troše najveće količine voća, da se zajedno taj problem prevaziđe, jer recimo jedna Francuska koja proizvede 1.700.000 tona jabuka godišnje, mi proizvedemo negde oko pola miliona. Zbog ove situacije proizvođači su se našli u izuzetno teškoj situaciji i čak postoji i zvanični podatak koji kaže svakog dana se u Francuskoj krči 1,29 hektara jabuka. Tako da ne bismo došli u tu situaciju, to je i dalje industrija koja će da raste i treba da raste. Mi kao zemlja imamo, da kažem, taj ukupan rod i što se tiče jabuka i što se tiče borovica, takav da ga zaista možemo diverzifikovati na različite strane. Znači, potrebno je neko razumevanje cele, da kažem, industrije i svih stakeholdera da nije stvar u smanjivanju cena, nego u, da kažem, kvalitet se apsolutno ne smanjuje ni za domaće tržište, ni za izvoz, nego u tom nekom razumevanju da se dođe do cena koja će omogućiti proizvođačima da ne samo tako pokriju troškove proizvodnje, skladištenja i pakovanja, nego da naravno nešto i zarade kako bi digli nove hektare ili već uložili u dalji napredak tehnologije. Bolje saradnje sa maloprodajom i veća prodaja na domaćem tržištu može da bude jedno od rešenja za novonastale probleme, smatraju u našoj asocijaciji voćara. To je još jedan od vidova kako pomoći, odnosno kako se adaptirati na sve ove uslove, a to je da se promoviše konzumacija zdravog voća kao što su jabuke i borovnice, pri čemu ne mislim na akcijske cijene, jer smatram da je to, s obzirom na situaciju u kojoj se cijela industrija nalazi, da je to najgora promocija, nego treba držati cene na nivou na kom jesu, a evo zajednički raditi na tome da se potrošači stalno podsjećaju na važnost konzumacije zdravog voća. U sve ove mere, domaći stručnjaci smatraju da treba povećati i podsticaje po hektaru. Takođe, Srbija nema ni jednu veću prerađivačku industriju gde bi se proizvodile kaše, koncentrati, sokovi, što je veliki hendikep. I to je nešto na čemu valja poraditi u narednom periodu.